Pozdrav svima, radimo zadatke iz zbirke za pripremu male mature, 84. zadatak. Prave A, B, C i D pripadaju istoj ravni. Prave A i B su paralelne, a prava C je normalna na pravu D. Ako su prave A i D normalne, obuj kružić ispred tvrđenja koje nije tačno. Dakle, prave A i B su paralelne. Možemo i da nacrtamo kako bi to izgledalo. Dakle, ovo je A, ovo je B. Prava C je normalna na pravu D. Ako su prave A i D normalne, obuj kružić ispred tvrđenja koje nije tačno. Dakle, prava C je normalna na pravu D, a A i D su normalne. Ako su A i D normalne, dakle, ona će biti sa jednom i sa B normalna. Dakle, ovo je D. I imamo da je prava C normalna na pravu D. Ako je normalna na pravu D, ona mora ovako da ide pod uglom od 90 stepeni. Prave B i C su paralelne. To je tačno. Dakle, s obzirom da je D normalno sa A, on mora da bude normalno i sa B i sa C. Prave B i D su normalne. Prava B i prava D jesu. U stvari mi treba da obojimo ono što nije tačno. Znači, ovdje sam pogrešila, ovo je tačno. I prave B i D su normalne, tako da smo i to rekli da je tačno, jer vidimo tu jug od 90 stepeni. Prave A i C su normalne, nisu, one su paralelne, tako da je netačno ovo treće. Dakle, pažljivo čitajte da ne pogrešite kao ja sada, dakle, treba da obojimo ono što nije tačno. Idemo na 85. zadatak. Predstavi pravu P i tačke A, B i C koje joj pripadaju. Tačka B je između tačaka A i C. Tako da je dužina duži AB jednako 3 cm, dužina duži AC 7,5 i odredi dužinu duži BC. Imamo ovakvu jednu skicu. Imamo A, B, C. Dakle, dato nam je da je AB 3 cm i dato nam je da je AC odavde do ovde 7,5 cm. Treba da odredimo koliko je BC. Pa tako ćemo to lako uraditi. Samo ćemo od 7,5 da oduzmemo 3 i dobit ćemo 4,5 cm kao naš konačni odgovor. Idemo na 86. zadatak. Na slici je prikazan pravougli trougao na čijim stranicama su konstruisani kvadrati. Površine dva kvadrata su prikazane na slici. Dobro. Koliko je površina trećeg osenčanog kvadrata? Dakle, mi ono što znamo kod pravouglog trougla jeste da se hipotenuza koja se nalazi preko puta pravog ugla obeležava sa C i važi da je C na kvadrat jednako A na kvadrat plus B na kvadrat. Nama je C na kvadrat u stvari ovo 100, pa imamo da je 100 jednako, neka ovo bude A, 36 plus B na kvadrat nam je nepoznata, pa je B na kvadrat jednako 100 minus 36, B na kvadrat će biti 64. Dakle, ovo je 64 cm kvadratnih. Dakle, obojimo prvi kružić. 87. zadatak. Slika ima oblik pravougaonika. Dužina dijagonale slike je 29 cm. Koje su njene dimenzije? Dakle, imamo neku sliku i njena dijagonala iznosi 29 cm. Koje su njene dimenzije? Da li je to 10 puta 2,9, da li je 15 puta 14, da li je 20 puta 21 ili je 29 puta 29? Dakle, ovdje ćemo također iskoristiti pravougao i dakle, pravougli trougao, Pitagorinu teoremu. Dakle, imamo da je C na kvadrat
jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. I sad ćemo da proverimo. Nama je c 29, dakle preko puta pravog ugla. 29 puta 29 je 841, pa imamo da je 841 jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Ukoliko su ovo dimenzije, znači to bi bilo 100, dakle 10 na kvadrat plus 2,9 na kvadrat, to će biti 8,41 i vidite da ne možete da dobijete 841, tako da je to netačno. 15 na kvadrat je 225, 14 na kvadrat je 196. Dakle, ovo je 5 i 6 je 11, 2 i 9 je 11 i 1 12 i 2 i 1 3 i 1 4, 421 se dobije, tako da i ovo nije tačno. 20 na kvadrat je 400 plus 21 na kvadrat je 441 i to je 841. Za sada je ovo tačno, proverit ćemo i ovaj posljednji da vidimo i to, ali ovo sigurno nije jer ovdje dobijemo 841 plus 841, a mi treba da dobijemo 841, tako da je dimenzija 20 puta 21. Idemo na 88. zadatak. Tri grada A, B i C su povezana putevima kao na slici. Da bi se iz grada A stiglo do grada B, mora se proći kroz grad C. Za koliko bi se smanjila dužina puta od grada A do grada B kada bi bio napravljen najkraći put koji povezuje ova dva grada? Dakle, kada bi imali ovako od A i B bez prepreka. Pa to je isto Pitagorina teorema. Dakle, ta dužina će u stvari biti hipotenuza, pa ćemo imati da je x na kvadrat jednako, dakle 24 na kvadrat plus 18 na kvadrat. Pa će x na kvadrat biti jednako, 24 na kvadrat je 576 plus imamo 18 na kvadrat, to je 324, dakle plus 324, pa x na kvadrat jednako, ovo je 0, 0,9, što znači da je x koren iz 900, sledi da je x jednako 30. E sad, nama je pitanje dužina puta za koliko bi se smanjila. Ovako ona iznosi ovo plus ovo, dakle imamo 18 plus 24 pa minus 30. Dakle, 8 i 4 je 12, a 1, 1 i 2, 3 i 1, 4, 42 minus 30, to je jednako 12 km. Dakle, smanjila bi se za 12 km kada bi se išlo direktno od A do B, bez da se svraća u grad C. To je sve za ovaj video. Pozdrav!